quero, cara. Eu tenho o chefe no próximo quadro. Dá um guitarra. Dá. Eu te chamo e tomo um pego mais de volta. Quando rodas, está a voar. Está como se fez o chefe, eu vou chamar quando eu rodas. Mostrei uma chivotinha, tá bom? Eu vou em Sre, e agora em Jibotinha, Capitina, vai, e quando te mostrei? E agora em Sre, eu vou em Jibotinha, Cabelo de Sutu. E agora em Sre, Capitina, vou em Bambia, vou em Helena, vou em Sana, vou Cabitina, vai, por quando te mostrei? Hoćeš kaj da ti iskavam sad? Može. Ja volim životinje, volim reptile, volim lavove, volim tikove. Vidiš da ja čita kaj? Ima tiha pesma. Ali mi je tiho i glasno. Ajde, ono glasnije malo. Ono kao malo prego, malo glasnije. Ono mi se sviđa. I ti? Ja volim životinje, najviše na svijetu. Ja volim životinje, najviše na svijetu. Ne pokidaš mi kao. Neću. Prašim se, mama. Čega? Mogu li nešto sad kosim pojitane? A šta? Na svojnu čokladu. Nema, to sam ja pojela. Zašto? Zato što ti nisi htjela. Sam mislila ti se ne sviđa. Sviđala mi se. Pa sviđala ti se sad gotovo, kasno je. A ovo krem? Evo, krem imaš k tamo gore, da ovdje nema. A mogu li kafe još? Aj samo da imaš šećer unutra. Nema šećer unutra, ali ja mislim da više nije toliko gorka. Gorka ti zato što si jela na tvoji tanki. Na mleku mi prošli nije gorka. Sad mi lepo, sad te što je krilo da se mi prospeš. Zašto ovaj boji? Lepo pokri krilo. Zašto ovaj boji? Pa ne znam, meni je lepši. Aj polako. Da. Primakni polako, aj prospeš mi ono. Nije gorka više. Pusti na me vuči. Da pomeri još malo na ovamo. Na ovamo? Naprema meni da ti snima kameru. Na mogu kameru da... Ne ovdje blizu, ne ovdje gdje si bila malo. Aj tako. Mogu li pasiti? Aj sedni lepo. Pa ne moš pored mene, ja na ivici sedim, moćeš me gurniš, padnem dole. Se izmakni još malo na tamo. Skrsti noge lepo na sredinu. Lako. Kao malo pre što si sedla, nema da se pravi šatra. Lako sedi. Ako hoćeš lepo sedi, ako nećeš ne moraš. Lako. Lako. Je li to moja dupe? Moje. Ako je tvoje, sedi lepo onda. Neću da se raspravljam. Sedi lepo. Uvijek malo. Pogledaj se kako gledaš, kao tele u šarena vrata. Pogledaj se. Kao tele u šarena vrata, sedni kao što si sedila malo pre, nemoj se praviš blesa, da ću te tresnem. Ja neću da sedim, trgovina meni ne trebaju. Drži svoju kafu, radi s njom šta hoćeš, možda na glavu da je sipaš. Zašto? Zato što me nerviraš kad tako radiš. Zašto?
Može sam neki crtani. Može, sad ću peću muziku, nam da pustim. Popija se mama. Bri, sačekaj. Aj, pusti mi crtani. Muziku da pustim. Pusti se. Nisam još. Thank you.
Thank you.